Najbolji tenisar sveta Novak Đoković plasirao se u polufinale otvorenog prvenstva Francuske u Roland Garrosu, pošto je sinoć u četvrtfinalu pobedio Francuza Tsongu u pet setova, rezultatom 6-1, 5-7, 5-7, 7-6 i 6-1. Za svoje prvo finale Roland Garros Đoković će sutra igrati protiv Rodžera Federera. Novak i Rodžer su se do sada sastajali 25 puta, a Švajcarac vodi sa 14:11. Ove godine odigrali su samo jedan meč u polufinalu Rima i uspešniji je bio Nole. Duel Đoković i Tsonge sinoć je trajao oko 4 sata i 10 minuta, a na kraju je pripao našem Noletu zahvaljujući, kako kažu, pre svega njegovoj mentalnoj snazi. Bila je ovo 26. uzastopna pobjeda Đokovića na Grand Slam turnirima, kojom je odbranio bodove za ATP listu jer je prošle godine stigao do polufinala, gde ga je zaustavio Federer, kome će sutra imati priliku da se revanšira.